nastava se odvija u nekom obliku, što je bolje nego da nema nikakve nastave. Nastavnici imaju svoje redovne obaveze i za nastavu u redovnu, i za online nastavu, itd. Ali mi takođe imaju obavezu stručnog usavršavanja. To su oni stati akreditirani seminari koje moramo da se kupljamo i da se usavršavamo da bi bolje radili. Tako da je danas kod nas seminar organizacija nastave u nastavnoj bazi, to je naziv seminara, tema koja je aktuelna za srednje stručne škole. Organizator seminara je regionalni centar za razvoj zaposlenih, za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju iz Niša. Ciljna grupa su profesori stručnih predmeta, kažem, tema je da nastavnici naprede svoje kompetencije u oblasti planiranja i realizacije nastave ka ishodima. Znači, da kod ovih novih, da kažem, inoviranih obrazovnih profila, nastava je orijentisana ka ishodima, odnosno svaki profil kaže šta to deca na kraju svog školovanja u tom profilu treba da znaju, da urade, koje veštine da steknu itd. Tako da će, kažem, seminar puno pomoći nastavnicima da još eto, bolje rade i savremeno. Ko će učestvovati u seminaru? Da li samo profesori ekonomske škole ili i ostalih srednjih stručnih škola u radu? Ovo smo mi organizovali za naše profesore, stručne saradnike i ja kao direktor škole. Biće 30 nas koji će pohađati seminar.